впечатления от игры сегодняшней? Что Да, по Нам, нам надо один потворичный матч, как э, сейчас мы имели с Сагаверлом. Потому что последний потворичный матч мы imali 17, 17 септември в, в Сербии. И долго тренируем, мы долго ждем э, начала чемпионата. Все, и нам надо da да играем один mač. матч. Ja, Я A sečas mogu skazat da na 70% ja mogu da da skažu da je haroši u moju komandu. A imajem problem, pa tamo što pozna priključil se Bratkovica i sečas je on ne maje haroši podgotovku. Normalno a, ima 10-15 dnja da treniruje sa komandom, i još nada da on zna ko ima luče poziciju, ko ima luče stranu. A, dumaju da Gavriloje i Majel i ovaj šampionat ima jerošiju komandu. Oni i prošlom šampionatu znaju da igraju košarku, znaju organizovano napadanje imaju komandu i sve i imaju dobro raspoloženje. Zdes atmosfera je košarkašna, pa tako zdes ne bude lako ni odnoj komandi.